Još jedna akcija besplatnih preventivnih zdravstvenih pregleda koja u cilju prevencije i rane dijagnostike oboljenja realizuje Ministarstvo zdravlja biće održana u nedelju 15. septembra od 8 do 17 časova u Paraćinskom domu zdravlja i opštoj bolnici. Ovi pregledi koji su već godinama praksa u Paraćinskoj opštini namenjeni su svim građanima koji žele da prekontrolišu svoje zdravlje i na ovaj način preveniraju moguće zdravstvene probleme. Ovog momenta će akcenat biti na štitastu žlezdu, znači radit će se ultrazvuk štitaste žlezde, endokrinologi internista će pregledati pacijente i postavit će indikaciju onda gdje bude trebalo da se urade hormoni štitaste žlezde, znači TSH, FT3, FT4. Na radiologi će se raditi ultrazvuk štitaste žlezde. Ponovo će punkt biti na internom odeljenju gdje će biti omogućeno da pacijenti urade, da provere šećer, da provere krvni pritisak i urade EKG, znači jedan opšti pregled. U laboratoriji ćemo raditi tumor markere, znači ono što smo radili prošlog vikenda, znači plus sa nekim izmenom, znači radit će se CA125, CEA, radit ćemo sada i CA199 i PSA, tumor marker za prostatu kod muškaraca. Saša Bacić, direktor opšte bolnice, navodi da će upisivanje pacijenata ponovo biti na internom odeljenju opšte bolnice Paraćin, odakle će biti upućivani na potrebne punktove. I na ovim preventivnim pregledima radit će pedijatar koji će pregledati decu predškolskog i školskog uzrasta. Ponovo apel za roditelje koji možda nemaju vremena tokom nedelje da dovedu decu da se pregledaju tabani, da se pregleda kičma, da se izmeri tenzija. Znate i sami da ima jako mnogo dece koje su gojazna, koje imaju hipertenziju zbog nepravilnog načina života, zbog manje fizičke aktivnosti, zbog telefona, računara i sve. Kada se na vreme otkrije bolest, mnogo su veće šanse za izlečenje, kaže Bacić, te je veoma bitno da se građani odazovu ovoj akciji Ministarstva zdravlja. Ja sam i prošlog puta rekao, pa sam pomenuo ja kao hirurg, znači veličina tumora nije ista, da li je tumor pola santimetar, santimetar, dva i više, da li je tumor tu na mestu gdje se pojavio ili je dao metastaze. Znači ta prevencija je uopšte jako bitna, što u narodu kažu bolje sprečiti nego lečiti. Znači prvo sa medicinskog aspekta je to bitno. Za sve zainteresovane, direktor opšte bolnice Saša Bacić ističe da se pregledi mogu odraditi bez zakazivanja i knjižice, te se mnogo manje vremena izgubi na čekanje. Još jednom ponavljamo, službe paraćinskih zdravstvenih ustanova radit će u nedelju od 8 do 17 časova.